Uoči Dana Republike u Banja Luci su položeni vijenci, odata počast palim borcima Vojske Republike Srpske na groblju Sveti Pantelija, spomen kosturnici i grobnici 12 banjalučkih beba, ali i borcima NOB-a. Da je Dan Republike praznik mira i slobode, a Republika Srpska sve stabilnija, poruka je njenih zvaničnika. Bojan Keleman oca je izgubio kada je imao samo 8 godina. Danas mu odaje poštu. S ponosom čuva uspomenu na njega i sve heroje koji su dali život za Republiku Srpsku. Obaveza nas potomaka jeste da baštinimo ono zašto su naši dali živote u proteklom odbrojenom otačinskom ratu. To je naša dužnost i da prenosi na buduće pokolenje da se ne zaboravi žrtva. Sjećanje na oni koji su ugradili najvrijednije u temelje Republike Srpske njeguju njihove porodice, ali i njihovi saborci. Na nama jeste obaveza da kulturu sjećanja gajimo, ali u svakom slučaju da je prenosimo na mlađe generacije da bi neko i posle nas, kad jednom mi ne budemo živi, njegovo tradicije i sjećao se onih ljudi koji su najzaslužniji za slobodu koju mi danas uživamo. Hteli smo također i ponosni na Republiku Srpsku koju su stvorili i nama u amanet ostavili da je čuvamo i branimo svim raspoloživim sredstvima. 9. januar je simbol slobode i Republika Srpska je simbol slobode srpskog naroda na ovim prostorima. Sjenima poginulih boraca poklonili su se i zvaničnici Republike Srpske. Danas je u miru čuvaju od silnih međunarodnih pritisaka i pokušaja njenog urušavanja. Na sve prijetnje koje dolaze, pa i one da zabrane obilježavanje Dana Republike, odgovaraju porukom da je Srpska zajednica ljubavi i solidarnosti. Dan Republike Srpske danas obilježavamo, a bolji, jači, sigurniji, politički, stabilniji, institucionalno sređeniji. Danas Republika Srpska pokazuje sposobnost da može da upravlja i da može da egzistira u otežanim okolnostima u kojima se vodi hibridni rat protiv Republike Srpske od strane pojedinih zemalja Zapad. Mi smo veoma odlučni da očuvamo stabilnost i mir, da kroz poštivanje Ustava Bosne i Hercegovine i Ustava Republike Srpske očuvamo ono što je tekovina prije svega mirovnog procesa koji se završio u Dejtonu. Zahvalnost svima koji su dali doprinos u razvoju Republike Srpske, bilo da je riječ o onima koji su učestvovali u odbrambeno-otadžbinskom ratu ili onima koji su prošli kroz različite političke procese i donosili teške odluke, izrazila je srpski član predsjedništva Željka Cvijanović. U suštini ovo je praznik i mira i slobode i kroz Dan Republike mi upravo želimo da poželimo svim našim građanima mirnu, stabilnu Republiku Srpsku i uz naravno i naše obećanje da ćemo raditi da ona takva i bude u budućnosti. Za srpski narod Republika Srpska je njihov branik i vječna kategorija, čiji će se rođendan uvijek slaviti. Njegovo osporavanje, kažu, odraz nemoći onih koji je napadaju. Srpski narod tamo gdje nije imao svoju državu, nije imao ni slobodu, a sloboda je svetinja za srpski narod i tako će ostati u budućem periodu. To je naš rođendan, to je Dan Republike Srpske i ne može niko promijeniti taj datum. 9. januar uvijek počinje najvećim mogućim pijetetom za sve naše očeve i djedove koji se borili za slobodu. Što se tiče našeg osjećanja i ovoga što radimo danas i sutra, moram da vam kažem da to radimo nikad veseliji, da nikad u životu nismo dobili više čestitki i službenih i privatnih. U okviru obilježavanja 9. januara Dana Republike, osim zvaničnika i Srpske, brojnih udruženja i organizacija, vijence na spomen obilježja danas su položili i zvaničnici Srbije.